Danas ću vam predstaviti Fireland IPHC inverter toplotnu pumpu. Ovo je prva i vrhunska full inverter bazenska toplotna pumpa koja se pojavila kod nas na tržištu i ona posjeduje stepless inverter sa full inverter kompresorom i full inverter ventilatorom koji podešava brzinu kompresora hertz po hertz i brzinu ventilatora krug po krug. Prednost inverter toplotne pumpe jeste da se prilagođava različitim potrebama. Kada je potreba za grejanjem veća, kompresor i ventilator rade na najvećoj brzini. Kada potreba za grejanjem bazena nije velika, onda kompresor i ventilator rade na nekoj srednjoj ili niskoj brzini. Prednost inverter toplotnih pumpi jeste da rade na temperaturama čak i do minus 7 stepeni, naravno različita efikasnost. Poseduje DC motor, znači bez četkica. Mitsubishi inverter kompresor sa dva rotora. Poseduje blagi start za zaštitu električnog sistema. Zatim mnogo je tiši od ostalih toplotnih pumpi. I poseduje kućište od legure aluminijuma. Mitsubishi DC inverter kompresor ima dva rotora. To podrazumeva da zajedno balansiraju okretni moment kada toplotna pumpa radi da ne bi vibrirala. To dovodi do veće efikasnosti zbog izuzetno male vibracije tihog rada. Kućište od premium legure aluminijuma prekrivena šrafovima i jednostavnog izgleda, faktički nerađajući. Lako se montira po upustvu 50 cm od zida samog tela gde se bude montirala kako bi imala vazduha. Ispred 2 metra bi trebalo da ima slobodnog prostora i sa svake strane otprilike 50 cm kako bi moglo da nesmetano diše. Što se tiče blagog starta, ona garantuje sigurnost električnog sistema. Kada se inverter plus toplotna pumpa uključi, struja će početi od 0 ampera i polako dostiže predviđenu jačinu za nekih 2 minuta. To će uticati da u potpunosti nema opterećenja na električni sistem. Što se tiče modela, IPHC35 poseduje i braću malo jaču od njih, od 45, 55 model i tako dalje. Zavisi od vaše dimenzije bazena, možete proceniti i koja vam toplotna pumpa treba. Ovaj model sa dvostruko rotacionim Mitsubishi inverterom IPHC35 je za bazene od 35 do 65 kubika vode. Ukoliko imate bazen na nekoj granici ili je negde oko 60 kubika, uvek uzmite jedan stepen viši, tako da uzmite malo jaču toplotnu pumpu kako bi osigurali mnogo brže zagrevanje i neku efikasnost u svemu tome. Sve modele fabrike Fireland toplotnih pumpi možete pogledati u našim prodavnicama u Zrenjaninu, Beogradu i Novom Sadu. Ukoliko želite nešto više da pročitate o njihovoj efikasnosti, o njihovim tehničkim karakteristikama, pogledajte naš sajt aquaplanshop.rs.